Ukrajinske oružane snage ponovo su počele da granatiraju grad Energodar u Zaporoškoj oblasti, izjavio je danas član glavnog saveta vojno-civilne administracije te oblasti Vladimir Rogov i dodao da se pretpostavlja da su granate pale na priobalno područje Dnjepra i industrijsku zonu. Meštani Energodara prijavljuju nove napade militanata ukrajinskog predsjednika Volodomira Zelenskog na grad. Ovog puta ukrajinske granate su, po svemu sudeći, pogodile područje plaže i gradske industrijske zone, napisao je Rogov na Telegramu, prenosi agencija TAS. Dodao je da se detalji granatiranja razjašnjavaju, kao i da još uvek nema podataka o žrtvama. U neposrednoj blizini Energodara je nuklearka Zaporožje, najveća nuklearna elektrana u Evropi, koja je od marta pod kontrolom ruskih snaga. Kijev i Moskva se međusobno optužuju za granatiranje područja nuklearne elektrane.